Fudbalska igra u Pirotu počela je 1919. godine odigravanjem utakmica u dvorištu gimnazije Pirot među savezničkih ekipa. Prva prava fudbalska lopta je stigla u Pirot, kako su zabeležili hroničari, 1919. godine. Već sledeće godine formiran je prvi fudbalski klub Polsk i tako se zakotrljala i fudbalska lopta, ali i fudbal koji traje 100 godina i fudbalska igra koja se igra na terenima širom Pirotskog okruga. Pre svega, fudbal na lokalu čine ljudi, veliki zaljubljenici, entuzijasti u ovu najvažniju sporednu stvar na svetu. Kao što se rekao, Fudbalski savez grada Pirota i Pirotskog okruga pripremili su tokom ove nedelje nekoliko aktivnosti. Prvo je u sredu sedmica, radna sednica izvršnog odbora Fudbalskog saveza Pirotskog okruga i taj deo nastavku će biti i svečani deo sednice. Potom u 12 sati imat ćemo otkrivanje spomen table na ulazu u gimnaziju Pirot, u čast odigravanja prve fudbalske utakmice u dvorištu gimnazije Pirot, a takođe posvećena i svim fudbalskim stvaraocima koji su utkali sebe u pirotski fudbalski ćelij. U četvrtak je predviđena svečana akademija u 19 sati u Domu kulture. Ja koristim priliku da se zahvalim gimnaziji Pirot, Domu kulture, Hor gimnazije Pirot, koji će nam pomoći u organizaciji akademije, naravno, kao što je rekao predsednik, predstavnicima svih lokalnih samouprava, bez čije finansijske podrške Fudbalski savez grada Pirota i Pirotskog okruga, ali i fudbalski sport uopšte, nažalost, ne bi moglo da egzistira. Moramo da smo ponosni na 35 fudbalskih klubova, na okružnu, na gradsku ligu, na jedinstveno takmičenje Kup grada Pirota koji u kontinuitetu se održava već 63 godine, na minimaksi ligu, zimsku ligu, niz programa bazičnog futbola, imamo preko 2000 registrovanih futbalera, sportskih radnika, trenera, sudija. Fudbalski savez grada Pirota i Pirotskog okruga su na ponos Fudbalskog saveza Srbije i mi smo odgovorni partneri i lokalnim samoupravama i Fudbalskog saveza regiona Istočne Srbije i Fudbalskog saveza. Pozvali smo brojne zvanice i goste. Fudbalski klubovi će dobiti povodom jubileja zlatne plakete, zaslužni sportski novinari takođe, zaslužni sportski radnici, naši prijatelji, saradnici, institucije, predstavnici opština Pirotskog upravnog okruga i pozivamo Pirotsku javnost zaista da zajedno sa nama obeležimo ovaj veliki jubilej na slavu fudbala, gde je Pirot bio i bit će fudbalski grad.